Jeste li znali? Od udarca manje planete do otapajućih glečera. Brojimo 7 zanimljivih stvari o Zemlji. Broj 7. Mnogi ljudi misle da je dan tačno 24 sata, ali to zapravo nije tačno. Dan traje 23 sata i 56 minuta, ali zato što se Zemlja okreće oko Sunca na tako velikoj daljini, mi dodamo 4 minute koje nam trebaju da ponovo vidimo Sunce. Baš istog razloga imamo prestupne godine i 29. februar. Također, zato što se Zemlja okreće sporije i sporije, za oko 250 miliona godina dan će trajati 1,5 sati duže. Broj 6. Većina soli u morima i okeanima dolazi sa kopna. Kiša koja je u biti kiselkaska razlaže stijene i nosi taj materijal okeane. Morska soja je tako gusta da kad bi presušile sve okeane i mora, imali bi dovoljno soli da prekrijemo Zemlju pokrivačem debljine čak 150 metara. Broj 5. Postoji teorija da je prije nekoliko milijardi godina manja planeta veličine Marsa udarala u Zemlju. Jedan dio te manje planete je ostao u zemljinoj kori dok se ostatak odvojio i stvorio manje tijelo koje mi poznajemo kao Mjesec. Razlog za ovu teoriju je da normalne planete veličine Zemlje ne mogu imati prirodne satelite veličine Mjeseca. Također, na Mjesecu su pronađeni razni materijali koji su puno slični Zemljinim. Broj 4. Zemljina unutrašnjost je približno vrela kao površina Sunca, što znači da u slučaju izumiranja Sunca možemo da koristimo energiju iz Zemljine unutrašnjosti tako da nas drži živima još mnogo godina. Broj 3. Ljudi su već hodali po Mjesecu i istražili smo zabačene iz prostore svemira, ali još nismo istražili 10% okeana. Do sada smo otkrili 210.000 vrsta, ali pretpostavlja se da ima 20 miliona koji još nismo otkrili, tako da je teoretski moguće da postoje bića kao što su sirene, samo ih nismo vidjeli. Broj 2. Prije nekoliko stotina miliona godina je postojao superkontinent zvani Pangea, koji se sastoje od svih današnjih kontinenata. Ali da li ste znali da će u sljedećih 250 miliona godina da se formira novi superkontinent, nazvan Pangea Ultima? Kontinenti koje danas poznajemo će da se pomiraju tako da će se Amerika i Afrika ponovo spojiti. Australija će se približiti Aziji, a Antarktika će se spojiti sa Južnom Amerikom. Broj 1. Nuklearni testovi koji su počeli prije 60 godina i koji se nastavljaju i danas bacaju prašnu atmosferu. Većina se vraća na Zemlju sa kišama, ali jedan dio bude zarobljen u glečerima. Neki glečeri su nastali prije više miliona godina i imaju slojeve koji daju mogućnost naučnicima da shvati kad je tačno taj sloj nastao. Tako da će sigurno budući naučnici koji budu uzimali uzorke iz tih glečera da kontaju koji su ovo budale bile. Ali s obzirom na globalno zagrijavanje postoji velika mogućnost da ti glečeri ne prežive do tada. Hvala još jednom i sretno svima.